Imamo ove godine preko 1.100.000 korisnika mobilne telefonije. Kad bi recimo proizvodili maske za telefone, zaštitna stakla, futrole, rezervne punjače, slušalice, to bi bilo nekih 5 miliona eura godišnje. Kad bi s tim povezali recimo da dodamo i da uvežemo krojače i da proizvode torbe za laptopove i tablete. To bi bilo dodatno nekih još 5 miliona eura. Znači, za tih 10 miliona eura nekoliko stotina porodica u Crnoj Gori bi moglo da žive.